Kao grad Pirot dobili smo izuzetnu privilegiju i čast da budemo prepoznati od Olimpijskog komiteta Srbije, da nam dodeli organizaciju jedne lepe manifestacije koja nas očekuje 7. oktobra u Pirotu, a to je sportski izazov, takmičenje između grada Pirota i grada Zaječara. Cilj manifestacije nije samo takmičenje, nije samo pobjeda, već animiranje građanstva svih starostnih struktura da se bave fizičkom aktivnošću kao zdravim načinom života, a u cilju promocije zdravlja. Ovo je četvrti put za redom da se organizuje ova manifestacija, počela od 2014. godine. I mi kao grad Pirot, kao što sam rekao, prepoznati smo od Olimpijskog komiteta Srbije, da smo grad sporta i trudit ćemo se da početkom oktobra meseca, kao i do sada, ispratimo ovaj izuzetan događaj i promovišemo sport i fizičku aktivnost kao nešto što unapređuje naše zdravlje i zdravlje naše djece i odvraća od nekih stvari koje od poroka, neke stvari koje nisu u skladu sa zdravim načinom života.